Kada je Miroslav Kopanja, predsednik Šahovskog saveza Vojvodine, na prvoj tabli povukao prvi potez u partiji velemajstora Todorovića i Đuze, to je bio i znak da je počeo tradicionalni šahovski turnir Vidovdan 2016. koji se organizuje po 19. put i koji ima međunarodni karakter. Na turniru ove godine učestvuje 48 šahista, od čega veliki broj mladih. Pre nego što je povukao prvi potez, Miroslav Kopanja se obratio učesnicima turnira i zvanično ga proglasio otvorenim. Ovo je 19. turnir Šahovskog kluba Banovci. Četvrti je rejtingovan turnir. Svake godine od nastanka kluba uspeli su da organizuju turnir i da svaka godina bude sve bolja i uspešnija i što se tiče igrača i što se tiče nagradnog fonda. Ove godine je pregrš dobrih igrača prijavilo i uzelo učešće na ovom turniru. Meni je drago što su i pioniri i omladinci uzeli isto učešće na ovom turniru i što se radi sprega između kadetskog omladinskog šaha i seniorskog šaha, i mislim da samo na ovaj način i Šahovski klub Banovci, a i Šahovski savez Vojvodine, a i Šahovski savez Srbije mogu da napreduju i da rađaju nove talente i da promovišu buduće šampione države i buduće reprezentativce Srbije. Kao i prethodnih godina, organizator je šah klub Banovci Dunav iz naselja Banovci Dunava. Turnir se igra u okviru obeležavanja Vidovdana, Dana mesne zajednice. U ime organizatora sve učesnike turnira i goste pozdravio Miodrag Stanković, predsednik šah kluba Banovci Dunav, koji je tom prilikom istakao. Meni je veliko zadovoljstvo što vidim veliki broj igrača, počeo od velemajstora predvođenim Goranom Todorovićem i Boškom Abramovićem, do ovih najmlađih kadetskih šampiona. Stvarno, milina vas je videti tako na okupu i verujem da će u narednih 7 dana biti velika borba. Nagradni fond od 200.000 garantuje da će se voditi velike borbe, bespoštedne borbe, i verujem da ćete svi na kraju otići zadovoljni jer smo mi priredili veliki broj poklona. Turnir će se igrati svaki dan do 4. jula u prostorijama osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima, ukupno 9 kola, švajcarski sistem, s tim što će se 30. juna i 3. jula igrati po 2 kola. Organizator je za najuspešnije takmičare pripremio vredne nagrade, a pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova.